Na konkursu Ministarstva za zaštitu životne sredine grad Pirot i regionalna deponija Pirot dobili su 24 miliona dinara za realizaciju završnih radova na izgradnji hale za sekundarnu separaciju otpada. Učešće regionalne deponije Pirot je 4,8 miliona dinara. Prva faza podrazumevala izgradnju hale i neophodne infrastrukture, a odobreni novac namenjen je nastavku radova, izjavio je za televiziju Pirot Nebojša Ivanov, direktor javnog preduzeća regionalna deponija Pirot. Ove godine grad Pirot i javno komunalno preduzeće su ponovo konkurisali kod Ministarstva zaštite životne sredine. Dobili smo određena značajna sredstva. Upravo ide sada javna nabavka za deo radova koji se odnose na hidroinstalacije, elektroinstalacije i sve druge neophodne radove. Za par dana, za 5-6 dana ili 10 dana, bit će još jedna javna nabavka koja se finansira iz sredstava redovnih sredstava poslovanja javnog komunalnog preduzeća regionalna sanitarna deponija, tako sa tim radovima koji treba da budu završeni u prvoj polovini sledeće godine, bit će kompletno opremljena i završena hala i svi neophodni infrastrukturni objekti, da li su to protivpožarni sistemi, elektro, hidrotehničke instalacije, sanitarne instalacije, separacije otpadnih voda, tako da komplet bude završen i ostaju sredstva, neophodna sredstva, izvoz finansiranja za nabavku opreme. Nabavka opreme i neophodne mehanizacije i opreme za posebne tokove otpada je negde oko 120 miliona sa PDV. Još sada se razmišlja o nastavku radova, ali i partnerstvu sa Ministarstvom zaštite životne sredine. Ovih dana intenzivno vodimo razgovore sa Ministarstvom zaštite životne sredine da u programu Ministarstva za sledeću godinu ta sredstva budu ugrađena, iako nadam se da to sve bude ide tako, da mi krajem sledeće godine imamo liniju i da ta linija počne da funkcioniše i onda bit ćemo stvarno novi revolucionarni, ajde uslovno kažem, revolucionarni efekt i način u upravljanju komunalnim otpadom. Još jedan od značajnih poslova koji su pokrenuli grad Pirot i regionalna deponija je nabavka instaliranja automatske stanice za merenje kvaliteta vazduha. Ovih dana obezbedjen je deo sredstava iz gradskog budžeta, ovih dana se očekuje da gradska uprava raspiše javnu nabavku za nabavku instaliranje automatske stanice za merenje kvaliteta vazduha i u prvoj fazi bit će instalirana neophodna oprema koja meri čestice PM10 i PM2,5, to je skupi deo opreme sa svim neophodnom infrastrukturom, lokacija određena, tako da ja se nadam, pošto je ta oprema iz uvoza, nadam se da kažem, ajde do kraja grejne sezone, bit će instalirana i bit ćemo svedoci da svi kroz realno vreme aplikaciju imamo te podatke. Podsećamo, na inicijativu gradonačelnika i rukovodstva deponije, pre godinu i po dana pokrenuta je obimna procedura nabavke stanice koja će u realno vreme pokazivati nivo zagađenja. Prema rečima Ivanova, direktora deponije, vrednost stanice je oko 16 miliona dinara bez PDV-a, a u planu je da stanica bude instalirana kod tehničke škole.